Dobro večer. Na turniru prijateljstva u Bijeljini završena je grupna faza takmičenja. U polufinale koje se igra u subotu plasirali su se Crvena zvezda, Dinamo, Vojvodina i Partizan. Zvezdini omladinci danas su savladali budućnost 2-1 i ovjerili plasman u polufinale sa 9 bodova iz 3 utakmice u grupi. Polufinalisti su i prošlogodišnji pobjednik turnira Zagrebački Dinamo i Vojvodina. Ljubitelji fudbala u etno selu Stanišić, Obarskoj, Janji i Johovcu prethodna 3 dana vidjeli su dobar fudbal, a učesnici turnira su više nego zadovoljni uslovima u kojima su igrali. Utakmice i protivnici su veoma jaki. Dosta su dobro utakmice igraju na pogotovo ovim terenima ovdje. I tereni su vama dobri, kvalitetni. I danas, iako vremenski uslovi nisu bili kao prethodnih dana, među publikom poznata imena srpskog fudbala. Sama organizacija i Savina ideja i sve je to na jednom vrhunskom nivou. Ja se nadam da će to potrajati, da sve buduće generacije koje razmišljaju o bavljenju fudbala će imati priliku da ovdje se dožive to neko prijateljstvo i da u nekim budućim generacijama kad se budu našli na velikom nivou u Evropi, da će se sjećati ovog turnira kao početak njihovih ozbiljnih igranja. Bio sam prošle godine i u razgovoru sa ovdje prisutnim ljudima sam zaključio iz njihove priče da je otišlo još za korak iznad, a već prošle godine sve je bilo organizovano sjajno. Sutra je dan pauze, polufinalne utakmice igraju se u subotu, a u nedjelju od 12 časova dobit će se pobjednik drugog turnira prijateljstva.